Hvala vam. Evo, mi bismo danas komentirali isto prvo čitanje zakona o osobnoj asistenciji. Moramo reći da je za nas jako važno da se rasprava vodi sadržajno o ovoj točki, dakle bez ikakvih populizama, jer je tema izrazito bitna i ja zapravo očekujem da vladajući uzmu u obzir konstruktivne kritike oporbe i uvaže neke naše prijedloge. Osobno sam zapravo u profesionalnom životu i radila na osiguravanju uvjeta rada osobnih asistenata, i to tako da sam radila za jednu baš europsku sindikalnu središnicu koja se time bavila, tako da zaista znam dosta o temi i želimo dati svoj konstruktivni doprinos u tom smislu. Nama su dvije stvari sporne. Prva sporna stvar je naravno što su djeca s teškoćama u razvoju i osobe s invaliditetom koji imaju roditelja njegovatelja isključene iz ovog prijedloga zakona, odnosno one nemaju pravo na osobnog asistenta. Mi držimo da je zapravo, budući da se ovim zakonom prvi put i unosi pravo na osobnog asistenta kao zakonski zagarantirano pravo, da ono treba biti jednako za sve osobe s invaliditetom, i tu je zaista diskriminatorno da se isključuju oni koji imaju roditelje i njegovatelje. S druge strane, znamo da roditelji i njegovatelji ne mogu biti zamjena za osobnog asistenta. Radi taj posao od 0 do 24, bez predaha, bez odmora, i zapravo sama svrha osobnih asistenata jest da se osobe s invaliditetom uključe u život u zajednici i da imaju pravo na neovisno življenje. Dakle, to nisu dakle funkcije koje se međusobno poništavaju. Ono što je ministar jučer spomenuo na presici jest da uvode jednu inovativnu uslugu koja se zove odmor od skrbi. Moram prije svega reći da naravno ta usluga jest nova u Hrvatskoj, ali to je usluga koja se u zemljama zapadne Europe koristi preko 20 godina sada. Meni je naravno drago da Hrvatska to uvodi i to apsolutno treba podržati. Međutim, koliko mi je poznato, jučer je na svojoj presici spomenuo da to rade u suradnji sa Centrom za rehabilitaciju Zagreb. Koliko sam vidjela, prošle godine obuhvaćeno je time samo 15 korisnika, dakle u Zagrebu. I zaista je pitanje kako će se u tako kratkom vremenu, budući da je to usluga koja se i dalje projektno financira, kako će se zapravo ona omogućiti diljem Hrvatske za roditelje njegovatelje. Evo, nadam se da ćemo dobiti odgovor na ta pitanja, jer ova je usluga zaista u Hrvatskoj u začetku, iako je druge zemlje koriste, pa evo kažem, više poznata i više od 20 godina. Možete ponoviti ime usluge? Zove se Odmor od skrbi. Odmor od skrbi. Tako je, da. Ona je uvrštena i u novu socijalnu uslugu u Hrvatskoj, sada za plan širenja socijalnih usluga, ali kažem, ona zaista, to je usluga koja je neko vrijeme poznata po Europi. I mislim da... Ne, ono kako je on to najavio, ali predlažem da ga još dodatno pitate oko toga, je da će se zapravo osigurati sredstva za projektno financiranje. Dakle, ovisit će opet o kapacitetima udruga. Ja se iskreno nadam da će ta usluga zaživjeti u Hrvatskoj, ali znamo da je zapravo praksa da određenim socijalnim uslugama treba neko vrijeme da se uspostave, da se osiguraju kapaciteti i da se u ostalom nađu osobe koje će to raditi. Ministar je danas nekoliko navrata zapravo rekao da ovo je samo prvo čitanje, ima vremena za drugo čitanje. Tako je, da. Pa ja mislim da činjenica da se samo ovaj zakon donosi jest rezultat borbe i civilnog društva i udruga i roditelja njegovatelja i udruga osoba s invaliditetom više od 15 godina. To je prije svega njihova zasluga. Mi kao oporba naravno pokušavamo biti konstruktivni, pokušavamo doprinijeti, i naravno da mislim da je zapravo prijedlozi i pritisak koji se stvorio da je rezultiralo plodom. I u tom smislu ja mislim da je to dobro i očekujem zapravo, kažem, konstruktivnu raspravu u ovom prvom čitanju i da se još neke stvari poboljšaju. Ali ako mi dozvolite, htjela bih reći nešto o ovom što je govorio ministar vezano uz osobne asistente. Dakle, mi smo inzistirali i kažem, to govorim na temelju zaista prakse rada sa osobnim asistentima u nekoliko europskih država, da je ono što će zadržati osobne asistente na radnom mjestu su dobri uvjeti rada, dakle sigurno zaposlenje, puno radno vrijeme i dostojanstvene plaće. I zato smo mi tražili da se jasno kaže kako će se to pravilnikom odrediti. Znači da zapravo mi tražimo da osobni asistenti imaju ekvivalentna prava osobama koje jesu u sustavu socijalne skrbi, dakle koji imaju tamo sistematizirana radna mjesta,
na neku dakle dostojanstvene plaće kako bi u ostalom oni mogli kolektivno pregovarati u drugom koraku pa da im se i prava povećavaju. Tako da ono što je ministar rekao da će trebati dakle trostruko više osobnih asistenata i mislim da se to može naći jedino na ovaj način da se zaista osiguraju neki dostojanstveni uvjeti rada. Kada su ga jučer novinari pitali vezano kako će se doći do tih osobnih asistenata, rečeno je da postoji jedan bazen ljudi iz ove usluge Zaželi, odnosno pomoći u kući. Međutim, isto bih vas upozorila da dakle Zaželi prije svega je pomoć u kući koja se nije samo pružala osobama s invaliditetom, nego i starim i nemoćnim osobama i u situaciji kada Hrvatska ima populaciju koja stari. Dakle, itekako trebamo i dalje pomoć u kući, a ono što bi se zapravo moglo dogoditi je da sad se prelijeva iz jedne usluge u drugu i ne dobijemo zapravo nekakav višak koji nam treba, odnosno nova zapošljavanja. To je dakle s jedne strane vezano za Zaželi, a s druge znate da je Zaželi zapravo, on se je koristio kao socijalna usluga, ali Zaželi je prije svega, poanta je bila aktivno zapošljavanje žena. I s obzirom da je ta usluga bila u krizi, one kriznih godina zapravo, pred 10 godina, situacija na tržištu rada je bila bitno drugačija. Sada zapravo imate pristup puno boljim poslovima, konkurentnim poslovima i zapravo ne mora značiti da će se to automatski takve poslovi preliti, znači iz pomoći u kući zapravo osobne asistente. Evo, to bih još naglasila.